Evropa ima veliki problem sa manjkom vojnog osoblja. Više se ne radi toliko o regrutovanju novih vojnika koliko o ubeđivanju postojećih trupa da ne odustanu. Sukob Rusije i Ukrajine i rastuća pretnja po zemlje NATO pokrenula je brojna pitanja o tome da li Evropa ima dovoljno oružja, ali i vojnog osoblja. Dok evropski bezbednosni zvaničici razmatraju kako da odgovore na ove izazove, ruski predsjednik Vladimir Putin trlja ruke. Ove nedelje francuski ministar oružanih snaga Sébastien Lecornu predstavio je plan za zadržavanje talentovanih vojnika kako bi podstakao vojno osoblje da ostane u uniformi. Dok se Evropa ponovo naoružava kao deo reakcije na rat u Ukrajini, zemlje poput Hrvatske razmišljaju o vraćanju vojnog roka. Drugi, poput Danske, planiraju da ga prošire na žene. Nemačka je ukinula regrutaciju 2011. godine, ali sa mnogima koji su ostali bez službe obnovljena je diskusija o ponovnom uvođenju neke vrste nacionalnog sistema služenja. Za zemlje koje se oslanjaju na profesionalne vojske, izazov je da oružane snage učine privlačnima, nešto što je teško učiniti u vremenima niske nezaposlenosti, žestoke konkurencije iz privatnog sektora i široka rasprostranjene upotrebe rada na daljinu, prenosi portal alo.rs.